Musaf, kako da ne to je naš Kur'an. Opšta je Musaf. Ja, naša sveta knjiga. To je Kur'an, kako da nisam. Šta podrazumijeva Musaf? To ti ne mogu odgovoriti. A jeste li čuli za pojam Musaf? Vjerujte da nisam. A to je knjiga Kur'an, časna knjiga. Musaf ili ovaj što se uči onaj. Knjiga, je li tako ova? Jeste. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته poštovani gledaoci. Danas ćemo objasniti pojam mushaf. Riječ mushaf je riječ koja označava listove na kojima su ispisani harfovi Kur'ana. Riječ mushaf se počela upotrebljavati tek nakon skupljanja Kur'ana u listovima u knjizi u vrijeme hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. Mushaf, dakle, predstavlja Kur'an koji je ispisan na listovima i ukoričen, ono što je opipljivo, a Kur'an predstavlja Allahov govor koji je ispisan u mushafu. Kur'an je Allahov govor, a mushaf je proizvod ljudskih ruku. Muslimani naših prostora imaju posebno poštovanje prema Kur'anu, odnosno prema mushafu, drže ga na posebnom mjestu u kući, na uzdignutom mjestu, većinom umotan u peškir, čime iskazuju svoju ljubav i poštovanje prema Allahovoj knjizi. To je lijepo i pohvalno, ali je puno ljepše da Kur'an učimo ili makar da njegov prijevod čitamo, jer je on uputa ljudima. Kur'an nije dat samo da bismo ga učili mrtvima, nego prvenstveno da bismo svoj život uskladili sa propisima koje je uzvišeni Allah u Kur'anu objavio. Molimo uzvišenog Rabba da nam Kur'an bude uputa i vodilja u našim životima. Amin.